Izbegla i prognana lica iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske koje od maja stanuju novoizgrađenim stanovima na Ljubičke i u Čačku, otkupila stanove potpisivanjem ugovora sa gradonačelnikom. U susret 3. decembru, Međunarodnom danu osoba sa invaliditetom, u Udruženju Multiple Skleroze Zlatiborskog okruga Užicu održana tribina Zajedno smo jači. U Domu zdravlja u Čačku sutra će biti organizovani ultrazvučni pregledi dojke i PSA testiranje za rano otkrivanje karcinoma prostate. U ponedeljak počinje da radi pokretni mamograf. Izložba fotografija na temu Potencijali i izazovi žena u ruralnom razvoju autorke Vesne Živanović otvorena u Gradskom kulturnom centru Užice. U Čačku je održana klinika za global sudije, prvi seminar u Srbiji za sudije ovog paraolimpijskog sporta u kome učestvuju lica oštećenog vida. U derbiju 8. kola od Dvojkašice Užičkog jedinstva dočekuju ekipu Beograda. Sutra osetno hladnije, tokom dana umereno do potpuno oblačno, jutarnja temperatura od 0 do 7 stepeni, a dnevna od 2 na severu do 8 stepeni na jugu zemlje.